Sutra se navršava 13 godina od kada su počeli vazdušni napadi NATO snaga na Srbiju, odnosno tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, u kojima je za 78 dana ubijeno najmanje 2500, a ranjeno i povređeno više od 12500 ljudi. Poginuo je 1031 pripadnik vojske i srpske policije, a teže i lakše ranjeno oko 6000 civila, među njima 2700 dece. Ranjeno je 5173 vojnika i policajaca, a desetak osoba i dalje se vode kao nestale. Ukupna materijalna šteta procenjena je tada na 100 milijardi dolara. Ratni gubici NATO u ljudstvu i tehnici nikada nisu obelodanjeni. Odluka o agresiji na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju doneta je prvi put u istoriji bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a naredbu je izdao generalni sekretar NATO Javier Solana. Savezna Republika Jugoslavija, napadnuta pod izgovorom da je krivac za neuspeh pregovora u Rambujeu i Parizu o budućem statusu pokrajine Kosovo i Metohija. Nakon što je odluku o neprihvatanju stranih trupa potvrdila Skupština Srbije, koja je predložila da snage Ujedinjenih nacija nadgledaju mirovno rešenje sukoba na Kosovu, NATO je 24. marta 1999. godine u 19 sati i 45 minuta započeo vazdušne udare krstarećim raketama i avijacijom na više područja Srbije i Crne Gore. 19 zemalja alijanse počele su bombardovanje sa brodova u Jadranu iz 4 vazduhoplovne baze u Italiji, podržane strateškim operaterima koji su poletali iz baza u zapadnoj Evropi, a kasnije i iz Sjedinjenih Američkih Država. Najpre su gađane kasarne i protivvazdušna odbrana vojske Savezne Republike Jugoslavije u Batajnici, Mladenovcu, Prištini i drugim mestima. Gotovo da nema grada u Srbiji koji se tokom 11 nedelja napada bar nekoliko puta nije našao na meti. U bombardovanju je uništeno i oštećeno 25.000 stambenih objekata, onesposobljeno 470 km puteva i 595 km pruga. Oštećeno je 14 aerodroma, 19 bolnica, 20 domova zdravlja, 18 dečjih vrtića, 69 škola, 176 spomenika kulture i 44 mosta, dok su 38 razoreni. Tokom agresije izvršeno je 2300 vazdušnih udara na 995 objekata širom zemlje, a 1150 borbenih aviona lansiralo je blizu 420.000 projektila ukupne mase 22.000 tona. NATO je lansirao 1300 krstarećih raketa i izručio 37.000 kasetnih bombi, od kojih je poginulo oko 200 osoba, a ranjeno više stotina i upotrebio zabranjenu municiju sa osiromašenim uranijumom. Uništena je trećina elektroenergetskog kapaciteta zemlje, bombardovane su dve rafinerije u Pančevu i Novom Sadu, a snage NATO su prvi put upotrebile i takozvane grafitne bombe za onesposobljavanje elektroenergetskog sistema. Posle brojnih diplomatskih pritisaka, bombardovanje je okončano potpisivanjem vojno-tehničkog sporazuma u Kumanovu 9. juna 1999. godine, da bi tri dana potom počelo povlačenje snaga Savezne Republike Jugoslavije sa Kosova i Metohije. Tog dana je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio rezoluciju 1244, a u pokrajinu je upućeno 37.200 vojnika KFOR-a iz 36 zemalja sa zadatkom da čuvaju mir, bezbednost i povratak više stotina hiljada albanskih izbeglica, dok se ne definiše najširi stepen njene autonomije.